Pred sam odlazak na zimovanje u Sloveniju djeca nisu krila svoju sreću i uzbuđenje. Tokom boravka u zimovalištu Celjska koča, dječaci i djevojčice iz Doboja učestvovat će u različitim aktivnostima. Osim upoznavanja znamenitosti, tradicije i kulture samog grada Celja, imaće priliku i da uživaju u sportskim rekreativnim sadržajima poput škole skijanja. Ja sam Ana Marija Gojković, idem u ugostiteljsku školu srednju u Doboju. Prvi put idem na zimovanje u Sloveniju, tamo očekujem dobro druženje, dobru zabavu i da naučim da skijam. Zovem se Indira Omečić, idem u školu Dositeja Obradović, idem na zimovanje i drago mi je što ćemo tamo se družiti i upoznati još drugara. Na zimovanje u Sloveniju otputovalo je 18 djece uzrasta od 7 do 16 godina uz pratnju dva vaspitača. Odabrana su po osnovu evidencije Dobojskog centra za socijalni rad. To su djeca socijalno ugroženi, djeca čiji roditelji nisu mogućnost da im obezbijede ili djeca koja su pod starateljstvom, koji nemaju biološke roditelje ili je neko drugi već preuzeo brigu o njima. Srećni smo, znamo da će im biti dobro. Srećan put djeci je poželio i zamjenik gradonačelnika Doboja. On je u ime gradske uprave svakom djetetu uručio i džeparac. Prevoz djece upravo je obezbijedila lokalna zajednica, a boravak u Celjskoj koči opština Celje, sa kojom je grad Doboj zbratimljen i sa kojom posljednjih nekoliko godina ima odličnu saradnju. Ta saradnja je prošle godine i ove godine posebno bila izražena i Celje nam je pružalo veliku pomoć. Mislim da je u posljednje tri godine više od 50 djece odlazilo na zimovanje. Oni su tamo širili prijateljstva. Nadam se da će njihova prijateljstva biti nastavljena i u budućnosti. Ovo je peti put da se realizuje ovaj projekat zimovanja djece u Sloveniji. I dok je njih 18 otputovalo u Celje sa zimovanja iz Holandije, vratilo se 44 mališana uzrasta od 8 do 12 godina, koji su u gradu Utrehtu proveli skoro 20 dana. Sve troškove boravka djece u ovom holandskom gradu snosila je jedna nevladina organizacija iz Holandije.